Njen komentar se čeka. Željko Mitrović odlučio da ponovo na svoju televiziju vrati popularno muzičko takmičenje Zvezde Granda, kako je sama istakla, na toga je nagovorila članica žiri od prošle sezone Svetlana Ceca-Ražnatović. Nagovarala sam Željka Mitrovića da kupi Zvezde Grande, izjavile Cece, koja je oduševljena vestima. Ipak nekadašnja članica žiri ovog takmičenja Cece na ljuta rivalka Jelena Karleuša oštro je osudila potez Saše Popovića što je emisiju prodao Pink televiziji na kojoj Jelena već godinama zabranjena. Moram da se osvrnem na prelazak Zvezda Granda na Pink, jer to nacija sa nestrpljenjem očekuje od mene. Željko Mitrović ne samo da je čitav šou dobio za dž u prevodu, nije im dao ni dinara ni evra, nego je bez pardona izgovorio na potpisivanju. Lesi se vratio kući, dok se Lesi Saša Popović kiselo smeo, pored njega držeći čašu šampanjca i tužno sebi laje onu poznatu. Dotakao sam dno života, znajući da će sad seći da ga čupavi Željko Mitrović. Počele surovo Jelena, a onda nastavila. Sada će mi Milica Mitrović dati ekskluzivni termin, radim danom u 22 časa, počinju u 23, jer je tako, joj se može, a i voli da se zafrkava, a prekidaći ih uživ uključenjima iz zadruge, jer će svakako to biti zanimljiviji od lepoti humora Viki Đorđe Davida. Napisala je Jelena, aludirajući na dokumentarno zabavni šou koji je počeo Ceci i porodici Ražnatović.